Hvala ti, Gospode, na tvoju prisutnost, što nas ti je obilno blagoslovio svojom prisutnošću, Gospodine, kad smo u tebi, ali kad smo stvarno u tebi, tvoju prisutnost i duboko, ništa nam ne nedostaje, ništa nam ne treba, da možemo iz sveg srca pivati da si najljepši, Gospodine, da si ono nešto najvrijednije u našem životu što imamo i posjedujemo. I tek onda smo spremni sve drugo ostaviti, sve drugo odbaciti, priznati da smo i krivi, da se trebamo poniziti pred tobom i da nam treba tvoja milost. Samo onda kad uđemo u tvoju prisutnost i kad poznamo koliko si velik, koliko si divan, koliko si nam toga oprostio, koliko si nam toga pružio kroz svog sina Isusa. I onda se možemo radovati, živjeti život u miru, u strpljenju, u plodu tvog duha i u ovoj lekciji koju ćemo danas govoriti, da se to razvija u našem srcu. Ti nam govori ove blagoslovio riječi, brata koji je ovo pisao, da nam budu na blagoslov. Amen. Poglavlje 38, daleko smo stigli, naslov je krotkost. Krotkost je bitna za kršćanski život, kaže lekcija, kao i svaki plod duha. Sve je bitno u paketu da bude dio našeg života, da se razvija u našem životu. Jer kaže lekcija, svaki sastavni dio ploda duha kojeg je Bog položio u nas, treba nam pomoći da prikažemo njegovu narav, neovisno o prirodnim okolnostima u kojima se nalazimo. I to je nama najteže. Pokaža Božju narav, kad bi mi svim snagama htjeli pokazati ono što mi tom trenu mislimo i kako se mi osjećamo i krenuti, a pusti tijelo, ništa drugo. Ali baš tad Gospodin želi da pustimo njega i da njemu damo mjesta. Jer je to teško, je, jako je teško, jer treba se suzdržati, ali Gospodin zato kaže da smo umrli sebi, da smo svukli ovog starog čovjeka, da smo postali nova bića, novi ljudi. I nekad, evo, ja sam sebe otija, zadnje vrijeme sam zaborio na tu činjenicu da se ja novi stvor. Jer svi mi razmišljamo o tome kad se obratimo. I svi nama to otkrivenje, sad smo stvarno novi i vidimo te poboljšanja kako Gospodin radi našim srcima, a kad prođe nekako duže vrijeme, nekako se naučiš na to i prestaneš razmišljati o tome da si ti zapravo novi stvor. Iako si možda duže vrijeme kršćani, neki ste vi tu puno duže kršćani, 20 i 30 godina s Gospodinom, ali i tad si novi stvor i trebaš i svakog dana iz dana se sve više obnavljati, biti sve noviji, iako smo sve stariji. U ovom životu ćemo naići na razne vrste protivljenja i nepravdi, i to je život. Opskrbljeni smo razriješiti ih unutarnjem čovjeku jednakom milošću koju je Isus ispoljio, ništa drugo nego nasljeda od njega, kako je on radio, činio da i mi činimo isto, i to je tako jednostavno za reći, a tako teško za proizvesti. On će kroz nas živjeti i očitovati svoju narav, dopustimo li da plod duha nadomesti naše prirodne sklonosti k reakciji. I opet se ponavlja ova riječ, ako mu dopustimo. I dosta smo o ovome govorili kad je bila ona lekcija o miru, plod duha, mir. Odgoditi onu prvu reakciju, jer bi mi najčešće na prvu reagirali svakako i svašta bi rekli i svašta bi učinili i možda i ne učinimo i ne kažemo, a naše misli reagiraju na vrlo loš način. A Gospodin nas želi naučiti da u tom trenutku se sudržimo od svoje prve reakcije, damo njemu mjesta. Jer opet kaže, to je teško. Je teško, ali ako si u duhu i dopustiš Gospodinu da on svojim duhom to učini, neće biti teško. Treba samo njemu dati mjesta. A mi najčešće volimo dati sebi mjesta i sebi prostora da mi možemo sebe izjasniti. Ali treba se očitovati njegova prisutnost u nama. Njegova slava će se jasno vidjeti kad pokažemo osobne kvalitete nedostižne prirodnom čovjeku koji nije potpomognut svetim duhom, da se ljudi jednostavno zapitaju, kako si ti tad ostao tako miran, ja ne bi sigurno tako odreagirao. Onda ti kažeš, a, to sam ti ja. Ja sam ti jednostavno uličenje, strpljivosti, dobrote, mira. Onda kažeš, a eto, Gospodin mi je radio na mom srcu i ja sam svjestan da se ja puno gori od njega. Onda me Gospodin naučio da pustim kao što on pusti. Da dođe svoje vrijeme, da on radi polako. On radi polako, ali sigurno. Tako i mi trebamo činiti. Polako, odgodi reakciju, daj njemu mjesta da on radi. Krotkost je sposobnost da iznutra ostanemo uspravni, a da nismo spremni za napad. Eto, definicija krotkosti. Znači, ostati uspravan, a ne biti odmah spreman za udriti.
Svojevoljno ćemo predati navodna prava u korist veće nagrade da se očituje njegova milost i njegova ljubav. Jer sve ovo što mi govorimo i sve ciljevi plod duha i svi što su nabrani, sve se to na kraju nadovezuje samo na ljubav. Jer ljubav sve trpi i sve podnosi i sve pokriva. I ako dopustimo Gospodinu da On izlija ljubav kroz naše srce, moćemo onda reagirati kako treba. Onda će biti strpljivost dobra, onda će biti mir u našem srcu, onda ćemo biti krotki, bit ćemo i blagi. Sve će se onda to razviti u našem srcu, samo njegova ljubav. Kada nas zastrašuju ljudi koji tjera ponos, a sve smo takve upoznali, skloni smo odgovoriti na jedan od dva moguća načina. Evo, pronađimo se. Broj jedan. Postaćemo tvrdoglavi i pokušat ćemo nadmašiti onoga koji nas spušta. I druga krajnost, postaćemo slaba osoba bez kičme i nećemo zadržati znanje o tome tko smo. Ovo su dvije krajnosti. Najčešće smo mi skloni jednoj krajnosti, ili ono znamo mi iskombinirati kad nas, ja sam se prošli put ispovedio pa sam rekao da sam skloni nekad ono kao povuce. I dobro, nećemo gledat kući, evo i tu ću biti iskren. Kad si kući, onda znaš svoje, tu si žena, tvoja obitelj, ono, sva šta ti kažeš, tad, ne suzdržavaš se. Ali kad si vanka, kad si na poslu, kad su među ljudima, kad su oni kojima nisi toliko baš blizak, nađeš se u konfliktu, vidit ćeš gdje si. Na koju stranu više naginješ, ovu odmah iskoristit njegovo oružje protiv njega i on viče, ti se jače vičeš, on udara, ti jače udaraš i kreneš njegovim stopama, koristiš oružje tijela. Ili se povučemo i ono, budemo, kao što piše, bez kičme. Ali Gospodin traži od nas da budemo u toj zlatnoj sredini, a to je krotkost. Znači, da ostanemo uspravni, a bez da reagiramo. Ja sam rekao da sam skloniji možda tome, hajde kao povuce, ali ako me neko dobro nagazi, odmah se usta otvore, bez obzira što se ti skloni povlačenje. Ali to nas Gospodin kroz to uči, prvo nam to pokaže, On zna što je u našem srcu, On ispitiva naše srce i naše bubrege, riječ Božja kaže. Ali mi nismo toga svjesni, zato nam pošalje i takvu osobu na poslu i pošalje nam, ne znam, u crkvi takve ljude koji nas možda tapnu gdje ne treba, da vidimo šta će se s nama dogoditi. Da se ta vatra zapali, da se očituju oni koji su prokušani. Ono što je u mom srcu nije dobro, opet kaže, ne da nas Gospodin odbaci i osudi, već da nas očisti sada dok smo tu. Postaćemo, to smo pročitali. Postaćemo. Krotkost je pobožno rješenje za svaku krajnost, obe ove dvije koje smo pročitali. Kroz krotkost ćemo biti u stanju dragovoljno odustati od onog što nam drugi nastoje oduzeti. Bit ćemo sigurni da će nas Bog opravdati na svoj način. Opet kažem, da ćemo njemu mjesta da on može raditi. Krotkost će omogućiti da podnesemo zloupotrebe koje nam drugi žele nanijeti zbog toga što su zatočenici vlastitog ponosa i natjecateljskog suparništva. Moći ćemo sve podnijeti budući da imamo Gospodina koji će upijati udarce kako bi nas održao tihoj smirenosti neovisno o tome što drugi čine ili odgovore. Jednostavno sebi reći, hrane odgodi reakciju, nemoj odmah, nemoj na prvu. Dopusti Duhu Svetom da to upije, daj to njemu jer te zabolilo, jer te taka ono, nije, ima sam takve situacije na poslu i taknete ono baš. Kako zanimljivo, ti ljudi ne znaju ništa o tebi, a kako te znaju taknuti tamo gdje treba i kako oni to znaju. Pa Gospodin je milostiv, i onda pusti, jer znaš da moraš na svega biti primjer i svjetlo, a pusti sad to što je tebe taklo. Rješavaj ti s Gospodinom, pa će se drugi put neće dirati, kad ti on to izvuče iz tebe sve što ne va, jer ako te taklo, s razlogom te taklo. Krotkost će nas osposobiti smiriti uzrujani, izliti smirujući milozno uznemirene. Evo viš tri puta čitam, ne kužim što sam htio reći. A smiriti uzrujane, izliti smirujući milozno uznemirene. Teško je to iskoncentrirati sad. Slobodni smo ne uzvratiti jer računamo da će Gospodin doći učiniti nešto bolje i On će sigurno učiniti nešto bolje od onoga što mi ćemo učiniti. Jer će to najčešće biti u tijelu.
susretljivo ćemo se povući da mu omogućimo razriješiti situaciju, da on uzme stvari u svoje ruke. I ovo je naglasak. Ovo nije kukavičluk, već mudrost kojom zadržavamo nadzor nad osjećajima i nadzor nad svojim tijelom, jer Pavo kaže vučemo ga kao roba. Ako ga vučemo kao roba, on je rom, on je u lancima, nema svoja prava i nema pravo ništa čim da mu mi to ne dopustimo. To je naše tijelo i tako bi trebalo biti. Ali nekad mi znamo njega držati kao roba, ali čisto mu jednu ruku osloboditi. Tako da ta jedna ako triba da može zamahnuti kad zatriba. A to nije dobro, Gospodin želi cjelokupno naše srce da bude podloženo njemu i da on bude taj koji će prvi izaći kroz naše riječi, kroz naše ponašanje, kroz našu reakciju. Ovo nije kukavičluk, to smo rekli. Na raspolaganju nam je kakvoća mirnog spokoja jedino kad se oslonimo na identitet koji imamo u Kristu te odbijemo djelovati na čisto ljudskoj razini. Kolosani 3.12.13. Obucite se dakle, budući da ste izabranici Božji, sveti i ljubljeni, u milosrdnu srdačnost, dobrotu, poniznost, krotkost i strpljivost. Podnosite jedan drugoga i dobrostivo opraštajte međusobno ako tko protiv koga ima nešto za ukor. Kao što je Gospodin vama dobrostivo oprostio, tako činite i vi i nasljedujemo Gospodina, ali ovo ne možemo činiti nikako ako smo u tijelu i ako nemamo ljubav. Jer ćemo uvijek tražiti svoje, a ljubav ne traži svoje, već gleda ono što je kod drugoga, potrebu drugoga. Razvijanje krotkosti. Krotkost neće nastati na bojnom polju. Ona se mora unaprijed pripremiti, jer kad dođe bojno polje, gotovo je. Šta imaš, čime imaš, time se boriš. Ali ako ti unaprijed obnavljaš svoj um, pripremljaš svoje misli u Gospodinu kroz molitvu, čitanje Bože riječi, ako se hraniš duhovnim stvarima, onda ćeš, a logično je reagirati duhovno, nećeš pribjeći tjelesnim sredstvima. Ako se nemaš iz čega crpi snagu, iz čega, ako nemaš na kraju krajeva tu silu duha koju ćete u tom trenutku suzdržati, onda dopuštit ćeš samo tijelu da izađe. Krotkost će se prvo razviti našim stavom prema Bogu i njegovoj providnosti. I to dolazi opet od vjere. Ako mi vjerujemo da Gospodin nas zastupa i da se brine za naše sve, za svaku našu bitku i za svaku našu potrebu, onda ćemo mu vjerovati. I moćemo mu to nešto prepustiti. Te ljude, te okolnosti, te situacije, te naše reakcije, to što nama treba i to trudu što nas boli. Prepustit ćemo to Gospodine, znamo da će se on za to pobrinuti. A ja jednostavno mogu utići u tajnu našu klijet, u njegovu prisutnost i sve mu dati. I njemu se isplakati. Ali opet kažem, ne znači to samo Gospodin, samo Gospodin. Je ići Gospodinu. A nekad te stvari treba, rekli smo zadnji put, razriješiti, razgovarati otvoreno. Je li to nekad teško? Je. I riječ Božja kaže da udarci i prijateljevi su čestiti, ali su opet udarci, znači vole. Ali su udarci iz ljubavi. Ali Gospodina želi naučiti kako da dijelimo jedan s drugim i da to bude opet slika i primjer onim drugima koji će nas možda gledati kroz tu situaciju, što mi činimo i radimo, pogotovo oni koji su novi u Kristu. Bog će u naš život dopustiti brojne okolnosti koje si nikad ne bi odredili. Normalno, mi bi sebe odredili sve da to bude divno i krasno. On šalje testiranje da u nama razvije prikladne stavove prema sebi. Radijemo li se njegovim putovima sve dok nam daje što želimo i obasipa nas onim što smatramo blagoslovom? Upitnik. Možemo li se radovati i ispovijedati Božu dobrotu kad njegovi putovi nisu naši putovi, te nam za naše dobro pošalje nešto što nam se čini neugodnim? Opet upitnik. Volimo li njegove načine jednostavno zato što je on naš Bog, ili ćemo se i dalje duriti što nije po našem, kao mala djeca? Krotkost nastaje unutrini dok se učimo duhovno odgovoriti na Božja postupanja s nama, gledati stvari duhovno. Jer često kad se nešto u mom životu dogodi, ja to ne vidim duhovno, nego ja to jednostavno primim kao takvo, to se dogodilo i zašto je ta mene osoba napala, zašto je ta mene osoba na poslu nešto rekla, ovo ono, i ja to gledam kao takvo. Ali onda, ako druga osoba iz crkve meni nešto tako slično priča, ja ću znati tu
situaciju gleda duhovno. Šta tebi gospodin kroz to govori, jer šta govori to osobi, znači mi to protumači duhovno. A kad se tiče nas, najčešće mi zaboravimo gledati duhovnim očima, nego mi to počnemo gledati na prvu, opet ta prva reakcija, na prvo ono kako se izvanka čini, a nešto nam gospodin kroz to poručuje dublje, da rješava stvari koje su duboko u nama, jer što smo više s Kristom, trebamo više upoznavati sebe, jer ćemo znati šta u nama sve postoji, s čime on treba se pozabaviti. A naravno sve to dolazi od prisnosti s gospodinom, družbi s njim. Moramo naučiti ostati primjenjivi, prijemljivi, znači primati i odbaciti svaki otpor, jer će se u našem srcu pojaviti otpor od naše duše, od našeg tijela, ali to treba odbaciti i prihvatiti. Gospodine, ti mi pokaži šta mi ti govoriš, kroz svoju riječ, kroz molitvu, kroz obožavanje, kroz druge braće i sestre. Kako će nam drugačije gospodin govoriti nego kroz jedne druge? Kako će nam gospodin, pa možda i kroz djecu govoriti, samo je bitno koliko smo mi spremni prihvatiti to što nam gospodin govori. Moramo se prestati prepirati s Bogom zbog njegove volje za naš život i prihvatiti je kao dobru i savršenu uistinu. Njegova volja je po mjeri za naš život. On ne može pogriješiti. Iako se nama čini da bi mi to skrojili malo drugačije, ali na kraju krajeva on je taj koji poznaje sve i poznaje budućnost i poznaje naše srce, pa dopustimo mu da on taj život oblikuje prema nama kako nam to odgovara. Kako njemu odgovara da bi nama bilo dobro. Kako krotkost postaje stav prema Bogu, nećemo više biti središna točka uznemirenosti među ljudima. Više se nećemo uzrujavati zbog svojih puteva, nego ćemo biti kadri mirno podnijeti tuđu uznemirenost. Kad se u nama razvije dostatna mjera krotkosti pred gospodinom, on će postaviti ispitni poligon. Jer to što se u nama razvilo, treba ispitati koliko se razvilo. Dopustit će da iskusimo proturječja koja nastaju iz sebičnosti u drugima. Ovo je normalan dio rasta i razvitka. Ove se odlike neće moći ojačati u nama bez mogućnosti da ih primijenimo. Sukobi s ljudima imaju svrhu biti dio hoda k zrelosti. Kad se pojave takvi sukobi, vidjet ćemo gdje se nalazimo u odnosu na plod krotkosti. Jer mi svi, opet kažem, i to smo govorili kad je bila lekcija o strpljivosti, imamo nekakvu razinu strpljenja. I možemo neke stvari donekle podnositi, neko više, neko manje. Ali gospodin nas onda postaje ovaj ispitni poligon da vidi dokle ćemo. I dokle je ta naša razina strpljenja i kad ćemo mi puknuti. I u tom trenutku, kad smo pred pucanjem, hoćemo reći Isuse, ti uzmi jer ja ću puknuti ili ćemo puknuti. Pa će biti svega i sve što ćemo reći, sve što ćemo učiniti i onda je gotovo. Ali gospodin ono što gradi u nama, kako gradi, tako treba ispitivati. Kao graditelji kad grade, danas imaju svi pusti ti nadzori, pa na kraju treba doći na uporabna dozvola za ući na kraju unutra. Ali tijekom gradnje se to sve ispitiva kako to stoji, kako je otpornost na ovo, na ono, oni sve puste, vlačna čvrstoća, tlačna i kako se već to zove što se uči iz... Iz čega ono? Samo da pomozi, iz čega se to uči? Mehanike. Sve te stvari. Treba ispitati da bi znao ili možeš to upotrijebiti. Tako i u našem životu. Da gospodin zna koliko nas može upotrijebiti. Ali mi nismo svjesni koliko nas to daleko može gospodin koristiti. U kakvoj situaciji. Dok nas ne ispita, dok nas ne stavi u vatru, da vidi kako ćemo se onda ponašati. Želimo li još uvijek uzvratiti na sebičnoj razini kao i naši protivnici ili ćemo odstupiti i omogućiti Bogu da se umiješa na njegov način. Kako sazrijevamo u krotkosti, tako postajemo sposobni prihvatiti nepravedno i okrutno postupanje kao sastavni dio Božjeg nauma za naše pročišćenje. Iako je nepravedno, iako je okrutno, iako boli, to je sastavni dio Božjeg plana za naš život da nas pročisti. A nepravedno je po nama i ne osjećamo se dobro i boli. I onda, a to je Božja volja za naš život. Znači, čudni su putevi gospodnji. Pa sve to čini da nas privuče sebi. Povući ćemo se i odbiti borbu zbog čega ćemo vidjeti Boga koji se bori za nas. A kako će se Bog bori za nas
ako se mi još i borimo sami za sebe, treba dopustiti da On uzme naše bitke. Jedna od najboljih biblijskih primjera djelatne krotkosti vezan je uz razvitak sukoba oko moći u Mojsijevom životu. Aron i Mirjam žustro su osporavali vodstvo kojom je Bog udijelio. Znači, vršili su direkt napad na Mojsija. Ovo nije pritisak. On nije upotrijebio svoj štab da ih postavi na pravo mjesto. Kako ih je mogao zazvat odgore, što god može zazvat, gospodina možda i slišija, ali je stao i nije upotrijebio svoje, već je samo šutio. On nije potrebio svoj štab da ih postavi na pravo mjesto, već je načinio mjesta kako bi Bog zašao u situaciju. I onda je on učinio svoje, sad ćemo pročitati šta. Krotkost će uvijek načiniti mjesto za Božje uplitanje u naše ime, jer On je naš posrednik, On je naš advokat koji čini sve za nas. A mu trebamo dati svoju punomoć, trebamo potpisati da se odrećemo svega i da dajemo njemu sve. I da On može onda u naše ime postupati. A ako se mi ne predamo i ne potpišemo i damo mu sve u tvoje, ništa od toga neće. Još ćemo mi voditi naše bitke. Brojevi 12:1-4. A Mirjam i Aron uzeše rogoboriti protiv Mojsija zbog žene Kušanke kojom se oženio. Jer bi Aše uzeo za ženu jednu Kušanku. Zar je samo Mojsiju govorio Jahve, rekoše mu, koji je ovo ponos. Zar je nama nije govorio, kažu oni. Jahve to ču. Mojsije je bio veoma skroman čovjek. Najskromniji čovjek na zemlji. Pa možda ti gospodin šta bolje reći, da si najskromniji čovjek na zemlji. I odmah reče Jahve Mojsiju, Aronu i Mirjam, vas se troje pojavite u šator sastanka. Zamisli kad ti gospodin kaže, aj sad ti ići tamo da razgovaram s tobom. Pa šta možeš očekivati? Šta? Odmah se kazni, znaš što te čeka. Bog je pohvalio Mojsija i suvereno kaznio one koji su pokušali iskoristiti Mojsijevu krotkost. Ovdje nije zapisano da je Mojsija išta odreagirao, da je išta rekao, da je išta učinio. Jer će samo sta i čeka na gospodina. A gospodin je poslao poziv i njemu i njih dvoje. I onda je to gospodin riješio po kratkom postupu. Gubavost ih je naučila lekciji koju nikakve Mojsijeve riječi ili disciplina ne bi postigle. Mojsije je dobio daljnju priliku za rast u krotkosti dok je posredovao za Mirjamino isceljenje od pravedno zaslužene bolesti. Krotkost uživa u pružanju milosti. A isto tako, Mojsije kroz život kasnije je došla još jedan testni poligon i testirala se njegova strpljivost, pa je opaljao po onoj stijeni i učinio ono što nije smio učiniti, što mu gospodin nije rekao i nije zapovjedio. Izgubio je onu nagradu za svoj život. I samo je izdaleka gleda tamo gdje je trebao cijelog svog života stići. Samo u jednom trenutku je pogriješio, a ono sve što je do sada dobro činio je bio najskromniji čovjek na zemlji. Bio je i dalje s gospodinom, ali je izgubio tu vrijednu nagradu. Disciplina i krotkost. Svrha discipline je ispraviti ponašanja ili stavove koje imamo. I disciplina boli, disciplina je teška, ali je uvijek pitanje kako ću ja odreagirati na to kad me gospodin disciplinira. A gospodin disciplina na razne načine, i na poslu, i u crkvi, i u kući, na razne načine. Kako ću ja odreagirati kad gospodin nešto radi na mom srcu? Opet, hoću li na prvu skočiti ili ću dati da mjesta njemu da on nešto učini, da on može nešto raditi. Stegovni odgoj obuhvaća ne samo istinu, već i čvrstoću. Dopustimo li da emotivne reakcije obojaju naš način iznošenja istine, drugi neće opaziti ljubav u čvrstoj građi, nego će osjetiti srdžbu i osvetu. Kad smo mi u toj prilici da nekoga ukorimo, da nekome kažemo nekakvu poruku koju on tom trenutku treba čuti, hoćemo li mi svoje emocije ostaviti po strani, i dopusti gospodinu da on govori kroz nas u ljubavi. Ili ćemo mi tome, što kao što piše u ovoj lekciji, dodati malo tog svoga i to malo obojati u naše emocije, pa nek se čuje i tu i šta ja mislim. E to nije dobro. Trebamo dopustiti gospodinu da on kroz nas govori kroz ljubav. A kako ćemo to učiniti? Kroz bliskost s gospodinom. Jer opet, šta više upoznaješ gospodina, više ćeš upoznat sebe, vidit ćeš koliko ti ne valjaš,
onda šta ćeš imati zamjeriti onome drugome kome ti nešto govoriš. Opet to ne isključuje tu poruku. Mi smo tu da gradimo, izgrađujemo jedne druge, ali da to činimo u ljubavi. Osjete li emocionalni zvuk izravnavanja računa, neće biti u stanju čuti kako iznosimo dobru zdravorazumsku poruku, jer će se čuti taj emocionalni naš dio u toj poruci. Prizvuk emocionalne obojenosti, kako je to lijepo napisano, prizvuk emocionalne obojenosti djelovat će kao smetnja koja će onečistiti poruku koju želimo priopćiti, zbog čega ćemo najvjerojatnije završiti u staromodnoj borbi rukama, jer što mi rekli na šake. Jer onda ti dopustiš da ti daš si tijelu mjesta, i onda ta osoba odreagira možda na isti način, i onda riječ na riječ, pa povišeni ton na povišeni ton, onda više kad oderanja toga ne čujete jedno drugo, onda nema drugog načina nego na ruku. Onda na ruku povijeći. Pod broj 1. Krotkost nas podsjeća na vlastitu ranjivost. Pristupamo ljudima misleći da ne možemo imati istovjetne probleme. Pripravit ćemo teren da se nađemo jednako u kušnji. Drugim riječima, ako mislimo da ne možemo imati takve probleme, mislimo da smo bolji od tih ljudi. Da se mi ne možemo naći u takvoj situaciji, da smo mi jednostavno bolji od toga. Ako se tako z visoka postaviš, ne možeš onome koga gledaš dolje donijeti tu poruku krotkosti, poniznosti i ljubavi. Nikako, jer da ti gledaš od ozga ako je neko koji je manji od tebe i koji se suočava s takvim problemima jer je to zaslužio. A ti gore, visoko, nemaš tih problema. Svi smo ljudi koji su sposobni svašta učiniti ako nas Bog ne uščuva. Svašta učiniti. Izgubimo li iz vida ovu istinu, otvorit ćemo vrata prijevari. Galačani 6.1. Braćo, ako je upadne tko u kakav prekršaj, takvog vi duhovni ispravljajte. Znači, pozvani smo da ispravljamo jedni druge, ali, velika važna stvar, u duhu blagosti. Jer pazi na samog sebe da i ti ne budeš iskušan i možda čak u toj istoj stvari. Zato u svemu treba biti onaj prizvuk, onaj osjećaj, ono što osjetimo, ljubav. Ljubav da se osjeti u našem glasu. Broj 2. Krotkost čini poruku jasnom i oslobađa istinu da djeluje. Ostavimo li se po strani, ljudi će moći čuti ono što Bog kroz nas govori. Jedino stvaralačka gospodnja riječ može osloboditi sputane ljude. Ne treba pričati o nezadovoljstvu, već ljudi trebaju čuti riječ oslobođenja u sili duha. Zato Pavao kaže, nisam vam govorio i nisam svjedočio, nisam ništa radio velikim riječima, iako je bio jako učen čovjek, nego sam to spustio na najmanju moguću razinu da bi se očitovala njegova sila. Tako isto i mi moramo činiti, svemu što činimo i radimo, što govorimo, kako se ophodimo s ljudima, da ne kaže spusti se na njihovu razinu, jer to opet kaže da smo mi visoko, već jednostavno to pojednostavniti da bi se Božja ljubav mogla očitovati. Jer ako opet mi tu dodamo svoga i mi tu nešto pametno mudrujemo, obojamo to svojim emocijama, onda tu nema Bože poruke, već naša poruka. Samo pomazanje može raskinuti jaram loših navika. A sluga se gospodin ne smije svađati, već prema svima mora biti ljubezan, sposoban poučiti i pretrpjeti. Znači, i poučiti i biti poučen, jer to je krotkost, imati poučiv duh, moć primiti nešto što ti govori gospodin ili onaj koji kraj tebe. Protivnike će ukoriti blagošću, ne bi li im Bog dao obećanje da potpuno upoznaju istinu. 2. Timotej 2.24-25. 3. Krotkost omogućuje da kroz nas teče ljubav. Tijekom bilo kojeg razdoblja odgoja, lako izgubimo iz vida činjenicu da nas ljubi osoba koja nas ispravlja s čvrstim stavom. Stav krotkosti s kojim vršimo discipliranje pomoći će ljudima uvidjeti da nas pokreće ljubav. I ono sve što činimo jedni prema drugima opet se vraća na ovu ljubav. Mora biti s ciljem da se ta osoba izvede na pravi put. Evo ja se sjećam kad se spomene ta osoba koja te ispravlja. Ne može nego ne sjetiti u tom trenutku pastor Kej i ono sve što ono činilo u mom životu.
I kad se sjetim tog jednog trenutka koji je meni u mojoj mladosti toliko bio težak, jer me pastor Kay ispravila, jer sam nešto krivo pogriješio. I samo jedan telefonski razgovor s pastor Kay i jedna rečenica: sine moj, što si to učinio? U tom trenutku s takvim glasom i tonom koji je to pastor Kay rekla, to je meni slomilo srce. I da je pastor Kay mene nazvao u tom trenutku možda: šta si to učinio, sram te bilo, ne znam ti ja šta, napad. I naravno, kad je pastor Kay to rekla lijepo, opet uslijedila kazna. Ali kad je pastor Kay to rekla u takvoj ljubavi, i ona skoro kroz suze, meni se srce slomilo, ja sam u tom trenutku samo pao na pod od sobe. I bilo mi jako teško, mi se srce slomilo. Ta njena ljubav je slomila moje srce. To nije njena ljubav, to je Božja ljubav kroz nju. Jer je pastor Kay dopustila u tom trenutku, ne da njena ljutnja je možda razočaranost uzme mjesta, već da ta Božja ljubav kroz nju teče. Samo preko telefona, preko jednog razgovora. I to učini u tvom srcu da dođeš do pokajanja. Znači, toliko vlast, toliko moć mi imamo svojim riječima da izvedemo ljude na pravi put samo sa pravom reakcijom. Da dopustimo Duhu Svetom da govori kroz nas. I taj jedan trenutak koji sam ja tad doživio, iako je bio jako loš za mene, na kraju krajeva ja sam bio kriv u toj situaciji, ostao mi jedan od najljepših. Jer me njena ljubav dotakla. Uzmi bateriju, tu ti je odmah. Ugasio. Promiđeni program. Pepe. Prašak, 9,99, banane, 8,28. Mogu bilo koji, ili sve jedno? Bilo koji. Skusa sam uvratio, jedna nisam stavio. Znači mu kad stavimo. 1, 2, eto. Dosta ispovjed, idemo dalje. Sva krotkost kojom vršimo discipliranje pomoći će ljudima uvidjeti da nas pokreće ljubav. 1 Korinčanima 4.21. Što volite da dođem sa šibom ili s ljubavlju i blagim duhom? Kaže Pavlo. Ljubavno šibom. Taj najbolji. Pod broj 4. Krotkost je znak istinske mudrosti. Mnogo je lakše učiti od ljudi čiji život prikazuje ono što uče, pogotovo u pitanju stavova. Kad se možemo zagledati u život našeg učitelja i reći duboko u sebi: želim biti poput njega, bit ćemo sposobni duboko primiti i poruku i način iznošenja. Kad ta osoba ono što govori, to i živi, a jednostavno tako i mora biti. Jer ako ovdje govorimo jedno, dođemo doma, govorimo drugo, Bože nam pomozi. I šta ne znači da ovo je ovdje što govorim, da sad to sve usavršija. Daleko od toga. Ali ako opet se vraćaš na to, sve ovisi koliko si ti spreman Gospodinu dati svoje srce. I koliko si ti spreman se predati i poniziti. Jer ovo što smo pjevali, ako je on nama stvarno najljepši i najvredniji i pjevamo i obožavamo ga, da je nama sve u životu, ako je stvarno tako, onda ćemo moći dati njemu sve. I dati mu svoje srce i dati ono što je dobro i ono što ne valja. Sve mu dati i priznat: ja ne valjam i trebam se poniziti pred tobom, jer mi samo tvoja milost i tvoja krv i tvoja ljubav može pomoći. Ništa drugo. Kad odgojitelj zna upravljati svojim životom i ukućanima, postoji siguran zvuk u njegovom učenju. Jer ono što i govori, to i čini i to je odraz njegovog života. Jakov 3, 13-14. Tko je među vama mudar i pametan, neka dobrim življenjem pokaže djela učinjena s blagošću koja je vlastita mudrost. Ako li u srcu nosite gorku, zavist i sebičnost, nemojte se ponositi i nemojte lagati protiv istine. Krotkost je često povezana s drugim plodovima duha, kao i svi plodovi, odnosno sam plod duha. Plod duha ne raste u izolaciji. Plod duha predstavlja Kristovu narav u nama. Pavao nam je dao samo uzorak naveden u listi u Galaćanima 5.22-23, da se spominje plod duha. Plod kristolikosti je paket koji sadrži svu slavu pobožnosti kao riječ koja se utjelovila silom uvijek nazočnog Svetog Duha, jer smo skinuli starog čovjeka sa sebe i dopustili smo da se nešto novo nastani u nama, da on bude u nama i da se očituje njegov karakter u nama, ne više naše. Različita obilježa Kristove naravi skupno djeluju da u nama stvore cjelovitu osobnost.
Izaja 65:8, kao što osoku grozdu vele, ne uništavajte ga, u njemu je blagoslov. Ali kad će ovaj sok poteći i kad će doći njegova prava primjena, tek onda kad se grozd dobro stisne i kad to oni zrnca popucaju i kad izađe sve ono što treba izaći, onda će ostati ono što je dobro, što je čisto. I to će onaj koji dalje se bavi s time iskoristiti za dobro, a ono što ostane, onaj drop i ono mož što danas radi od njega rakiju peku. Ajde tako ćeš brisa prozore. Ono što ne valja se baci, ono što je slatko, što je mirisno, što je fino, ostaje i to je Gospodin upotrebljiv. Zato nas opet Gospodin treba staviti u taj tijesak, treba nas staviti na taj ispitni poligon, da izađe sve što ne valja, a da mu mi onda damo sve ugodni mi u miris i da on to može iskoristiti da dotakne druge ljude u našem životu. Pod broj 1. Kratkost je blisko vezana uz obzirnost. Još jedna vrsta blagosti, grčka riječ, epiekes, nije spomenuta Pavlovoj listi plodova, ali je na drugim mjestima pisma možemo naći uz krotkost. Ovo je sposobnost da budemo ljubazni, umjereni i pravedni. I bez obzira na okolnosti, bez obzira što se događa i kod nas i što nas napada, uvijek u svemu ćemo moći ostati smireni, imati Božji mir, njegovo strpljenje i ostati pravedni. To je isto tako snaga koja se uzdiže iznad stalnog isticanja slova zakona. Ovo je temeljna čovječnost koja odbija biti svadljiva i drska. Takve se vrijednosti polažu na prikladnost i obzirnost prema drugima, pa nije ni čudo što takva osobina služi kao podrška krotkosti. Ovo dvoje mora skupno djelovati da nam omogući odložiti tjelesna oružja, kako bismo vjerovali Bogu koji će oboriti svako oholo umiješanje kojemu se protivi. I mi moramo dopustiti Gospodinu da on napravi tu duhovnu operaciju u našem srcu, jer je Gospodina je obrezao naše srca, ali je potrebno one male lisice još pohvatati i potrebno je naše srce i dalje, reću tako, obrezivati, jer uvijek želi nešto u nama izdignuti što ne valja. A Gospodin želi doći do tog panja, do tog korijena, dole duboko i iskopati ga da više ništa ne može nicati. A zato treba dopuštati to Gospodinu, davati mu to, kad nam Gospodin nešto pokaže da nije u redu, kad osjetimo ovdje nas nešto stisne, eto, to što te stislo, to mu predaj. Ajde, ako možeš, izmoli se, ako ne možeš u tom trenutku, ako si na poslu, pa te nešto stislo, idi Gospodinu kad dođeš kući, nemoj to ostaviti za sutra, jer će se sve to dalje samo više ukorijeniti i više će pustiti žila i više će pustiti izdanaka. Onda ćeš ti samo ima više gore posla to čistiti, a dole to i dalje buja i vuče snagu iz tebe. Ja, Pavao, osobno zaklinjem vas krotkošću i blagošću Kristovom. Molim vas ja, koji sam pod navodnike malodušan kad sam među vama, a koji sam pod navodnike odvažan prema vama kad sam daleko. Drugi Korinćani 10:1, jer su ga za svašta optuživali, a Pavao je pokazao svojim životom da ono što govori, da tako i živi. Takvi moramo biti i mi. I po broj 2, krotkost zahtjeva temeljnu poniznost. Jer nema krotkosti bez poniznosti. Sve dok se ne vidimo u pravom odnosu prema Bogu i ljudima, isuviše ćemo se podići, kako bismo dopustili da kroz nas proteče krotkost. Gotovo je. Protječe. Ponos će staviti krotkost van dosega, jer Gospodin bi nas onaj dan kad dođemo gore trebao okruniti svojom krunom i imati zlatne krune na svojim glavama i gledati njega licem u lice. Ali kako ćemo mi primiti krunu njegovu ako imamo svoju krunu na glavi? E to je taj naš ponos. Ako ga mi ponosno držimo na glavi, ko sam ja i što sam ja i što sam ja postigao i sve što sam ja učinio, to ipak nešto vrijedi. Ne vrijedi ništa pred njim, ništa ne vrijedi. Već dopustimo si da skinemo tu krunu i da se ponizimo pred kraljem, da bi onaj dan kad dođemo bili onda uzdignuti i nagrađeni. A zato se sad moramo poniziti. Ipak, poniznost, tapeinos, će nam dati snagu da budemo na istoj razini s drugima.
Želimo li bilo kome biti od pomoći, morat ćemo sići dolje gdje ljudi žive i biti iskreni, spustiti se dolje. Ne smijemo služiti iz neke osamljene kule, tamo visoko. Ponekad ćemo čak trebati završiti u zatvoru zbog riječi koju propovjedamo, kao što se je Pavlu dogodilo. I u zatvore završio, ali sve na slavu i hvalu Gospodnjeg imena, jer sve što je činio i radio prije Krista, i sve ono što on je, i sve titule koje on zavrijedio, sve, kaže riječ Božja, smatram blatom da steknem samo njega. A šta smo mi to u životu svom postigli pa možemo tako čvrsto držati da je vrijedno našeg Gospodina? Sve trebamo baciti njemu na slavu i hvalu. Zato vas molim ja, sužanju Gospodinu, da živite dostojno poziva kojim ste pozvani, sa svakom vrstom poniznosti i krotkosti, sa strpljenjem podnosite jedni druge s ljubavlju. Efežani 4.1. Nastavljamo iduće. Amen. Strpljivo podnosite druge. Meni. Jao, koliko te